Ekspertski tim Rusko-srpske organizacije Fond strateške kulture diskutovao je sinoć o geopolitičkim dešavanjima na globalnom, ali i na unutrašnjem nivou. Došli smo upravo da pre svega da upoznajem vašu javnost sa najaktuelnim pitanjima, to su pre svega ruska operacija u Siriji, zatim migrantska kriza u Evropi, zatim aktuelno stanje u Srbiji i da odgovorimo naravno na pitanje srpske javnosti, naših poštovanih posjetilaca. Istaknut je prijateljski odnos Rusije prema Srbiji, a to što Kosovo nije primljeno u UNESCO naglašeno je kao diplomatska pobjeda Rusije. Kao glavni problem sa vojnog aspekta izdvojeno je pitanje vojne neutralnosti. Problema međunarodnom pravu, ne postoji vojna neutralnost. Znači, čak je i sama priča o vojnoj neutralnosti protivna zdravom razumu. Znači, najprostije rečeno, narodski rečeno, šta će nam vojska, odnosno kako može vojska biti neutralna u svetu koji apsolutno ne funkcioniše na takvim osnovama. Jedna država može biti formalno neutralna ili nesvrstana, odnosno da ne pripada jednoj, drugoj ili trećoj strani ili blokovima, ali ne može vojska te države koja je namenjena za odbranu da se ponaša neutralno. Postavljajući raznorazna pitanja, sugrađani su pokazali interesovanje za ovakve teme.